Dono Nikola Milutinov nakon povrede. Branko Lazić će početi u startnih pet za Crvenu zvezdu. To je jedna promena odnosno na prve utakmice. Lazić koji imao za nijansu manju minutažu, ali sve to naravno i kao posledica onog dugog odsustva zbog povrede. Počela je utakmica, prvi napad za košarkaše Zvezde, Williams, Dangubić, Lazić, Marjanović i Mitrović, odmah lopta za Bobana Marjanovića i prvi poeni za Zvezdinog centra, jeste pokušao malo dalje od koša i verovatno će pokušavati u Zvezdi da Marjanović prima loptu na nekim drugim pozicijama nego u prethodna dva duela kako bi se smanjila mogućnost udvajanja, odnosno kako bi imao više opcija da se brzo oslobodi lopte. I Dangubić takođe u startnih pet za Crvenu zvezdu, to je još jedna promena. Agresivna Crvena zvezda od samog početka, Dangubić ima zadatak da čuva Milenka Tepića koji uspeo da prenese loptu, a Lazić ima zadatak da brani Sašu Pavlovića. Đumić, lopta na Milosavljevića, njega Williams brani kao i na prethodnim mečevima na startu utakmice. Tepić, saplao se tamo Milosavljević, fintira Tepić, traži prodor, skuplja s prvog pasa, tu odlično Branko Lazić i ukradena lopta za igrača Crvene zvezde. Markus Williams organizuje napad crveno-belih. Lazić, dolazimo u blok Marjanović, Mitrović, Williams, dobra odbrana Tepića, dugo traje napad Zvezde, potrošeno je mnogo vremena, dobio loptu Marjanović, fauliran Boban Marjanović, imaće dva slobodna bacanja na početku ovog meča. Zvezda uspeva da uspostavi igru preko Marjanovića, dobija loptu u središnjem delu reketa, 4 poena u prvoj utakmici, 2 poena u drugoj. Malo čas negde tu, malo ispod penala, sada u ovoj situaciji na tom produženom delu penala koji se košarkaškoj terminologiji zove elbow ili lakat u prevodu na naš jezik. Tako da Zvezda na taj način pokušava da se odbrani od potencijalnih udvajanja igrača Partizana, odnosno Marjanovića da odbrani od tih udvajanja. Pogađa Marjanović oba penala, 4-0, otvaranje Crvene zvezde na početku ove utakmice. Dangubić vrlo agresivan od samog starta na loptu i pravi prekršaj. Da, ponovo Tepić počinje u ekipi Partizana, odlično je započeo utakmicu broj 2, umesto ako je ona na poziciji playmakera nanizao brzih 7 poena i povukao ekipu Partizana ka pobedi. Ovoga puta Dangubić ima zadatak da maksimalno oteža zadatak Milenku Tepiću na startu meča. Đumić, uručenje za Milosavljevića, još 8 sekundi za napad Partizana. Milosavljević traži prodor, Milosavljević izbacuje pas, Tepić fintira još 3 sekunde, Tepić iskačeno kornera, prvi šut i prvi poen za Partizan na ovom meču. Ponovo dobro počinje meč Milenko Tepić, Williams. Blok Marjanovića, čeka se Lazić, odlična odbrana Milosavljevića, pali su u reketu i Đumić i Marjanović. Lopta ide u ruke Markusu Williamsu, ponovo se traži Marjanović, udvajanje sa čeone linije, dolazi do lopte Mačvani, mora da seče kontru faulom Nemanja Dangubić. Još je Mačvan krenuo udvajanje pre nego što je stigao lopta uopšte do Marjanovića i tu stigao da je preseče, a Dangubić izlazi iz igre. Druga lična za njega. Treća lična za Dangubića. Žrtvovao ga je na početku utakmice Dejan Radonjić. Sjajna kombinacija, Tepić pas od zemlju i poeni za Božu Đumića. Jaka Blažić na parketu umesto Dangubića i on će imati ponovo zadatak da brani playmakere Partizana. To je radio na prethodnim mečevima. Tepić je krenuo ispod bloka, ali se zakucao blok. Williams promašio otvorenu trojku, a na defanzivnom skoku Dragan Milosavljević izbija mu tu loptu sa leđa. Branko Lazić. Tepić. I dalje Tepić, vrlo agresivan Blažić. Tepić nema rešenja, traži Pavlovića. Još 6 sekundi za napad Partizana. Pavlović je doneo loptu Mačvanu, a ovo je poentirao. 6-0 serija Partizana nakon onih početnih 4-0 u režiji Bobana Marjanovića. Lazić, Pavlović čuva Lazića, baš kao i ovaj njega na drugoj strani. Marjanović se bori dole za poziciju na niskom plotu. Đumić na trenutak je izašao ispred tela. Marjanović, dobar izlazni pas na suprotnih 45 stepeni. Lazić, pa Mitrović,
okreće se licem ka košu, Mitrović lepo se ponudio protičavanjem ovde, Lazić, improvizacija Crvene zvezde u ovoj situaciji je dovela do lakih poena, Pavlović već na drugoj strani ne uspeva da pogodi, ali tu je na ofanzivnu skoku Dragan Milosavljević. Brzi poeni za ekipu Partizana, nisu se dobro vratili u odbranu gosti na ovom meču, Williams pokušava za dva, veliki promašaj Markusa Williamsa, odbija se lopta tako, nesportska. Nesportska Jakije Blažića, moguće da je odmah malo podlegao pritisku, zamerio se navijačima Partizana kada je zakačio po oku Nikolu Milutinova. Zaista vrlo grub faul Jakije Blažića. Doduše, imao je i Mačvan onaj takođe nesportsku na Blažiću u utakmici broj 2. I nije nemoguće da je ovaj faul usledio kao posledica tog duela. Pogađa prvo slobodno bacanje Milan Mačvan. Čak 17 skokova na ovoj drugoj utakmici. Onaj 17. poslednji je bio i presudni nakon promašenog slobodnog bacanja Milenka Tepića. Oba bacanje je pogodio Mačvan i lopta će biti sa strane za ekipu Partizana. Moraće ponovo da ubaci Milosavljević. Zvezda je ispunila bonus na 6,5 minuta do kraja prve četvrtine. Tepić, izlazi Pavlović samo po loptu. Akcija za Milosavljevića, nagazio liniju za dva poena, ne pogađa Dragan Milosavljević na defanzivnom skoku Jaka Blažić koji pokušava da prenese što brže loptu na protivničku polovinu i on sa loptom u rukama gradi akciju Crvene zvezde. Ponovo se traži Marjanović, ipak mora na drugu stranu Lazić. Williams, lepa zamisla, ali nije uspio da dobro baci pas. Ipak je stigao to Mitrović. Mitrović, lepa finta, dobar pivot. Ne uspio da pogodi. Marjanović na ofanzivnom skoku i pogađa pod prekršajem Boban Marjanović. Imaće Zvezdin Gorost da si dodatno slobodno bacanje. Da, Marjanović je za ovih 4 minuta postigao poena koliko u prve dve utakmice ove finalne serije. Svakako neophodan Zvezdi u ovim duelima. Na nivou na kome je igrao u većem delu sezone. Kao što rekao, obojica trenera su najavljivali na konferenciji da očekuje verovatno Marjanovića u reakciju i Marjanović zaista pokazuje reakciju na početku ove utakmice, siguran i prilikom dodatnog slobodnog bacanja. 10-9 vodi Partizan. Milosavljević. Često i on prenosio loptu za Partizan i u prva dva meča i tokom ove sezone, posebno dok Akojo nije stigao, a Tepić bio povređen. Igrao je ulozi pomoćnog playmakera. Lepa finta, Milosavljević uskače u reket, lop pas na Milutinova koji je na parketu. Milutinov, lebi poluporog i prvi poen za Nikolu Milutinova. Nismo ga još videli u kadru sa ove druge strane, iz drugog profila, da vidimo u kakvom je stanju njegovo oko. Marjanović, evo ga udvajanje Pavlovića, malo je požurio sa ovim pasom Marjanović. Došlo je do duela između Marjanovića i Pavlovića. Dobra rotacija tamo Dragana Milosavljevića sa strane pomoći, malo čas stigao je na vreme da prepozna ovo što je hteo da uradi Boban Marjanović. Dva slobodna bacanja za Sašu Pavlovića. Ne pogađa prvo. Drugi put precizni Saša Pavlović. Tamo izlazi Markus Williams sa Stefan Jović. Prvi put na parketu. Jović je na prve utakmice imao solidnu rolu u prvom poluvremenu kada ulazio na parket. Jović. Tepić ga čuva. Lopta na Jaku Blažića. Ispod bloka krenuo Pavlović. Blažić ima dovoljno prostora. Prošetao se do kraja Jaka Blažić i postigao svoje prve poene. Za sada vrlo efikasna utakmica, iako je za očekivati da se igraju pre svega jake odbrane, ali nešto brži početak. Tepić krade loptu Mitrović, nije izgradio pravu poziciju Mačvan. Mitrović na drugoj strani čuva loptu i dalje, pokušava da pronađe Marjanović, ali daleko, daleko od koša prima loptu Marjanović. Lazić, Jović, čuva ga Mačvan. Jović za dva poena, nema pogotka, ali Marjanović na ofanzivnom skoku i uspeva da
ugura i loptu i Milutinova u koš. Već 9 poena za Bobana Marjanovića na početku ove utakmice, sjajan potez u ovoj situaciji. Malo čas nije Tepić uspeo da nadribla loptu, napravi bolji ugao dodavanja, sada traži prodor, Tepić ne uspeva da pogodi, na kraju Marjanović skida defanzivni skok i ponovo će Zvezda imati napad. Jović, 4 minuta i 8 sekundi do kraja prve četvrtine, ponovo se Marjanović traži ispod koša, već je tu na pola reketa Dragan Milosavljević. Blažić preuzima Partizan na ovom pick and rollu 1-4. Odnosno ne 1-4, nego 2-4 u ovoj situaciji. Ne pogađa Blažić, lopta ide preko table i pripašće igracima Partizana. 13-13 ostaje, da vidimo prvi, da li će biti prvi timeout, da. Da, trebalo bi da bude prvi. Ili ne. Za sada samo izmene. Samo izmene. A Kojan prvi put u igri, umesto Pavlovića, s druge strane Nikola Kalinić na parketu za Crvenu zvezdu. Akojan koji je interesantno od kada je došao samo jednu utakmicu, odigra pred domaćim navijačima i to onu prvu protiv Zadra, veliki promašaj Akojana, hvata to Jović, Blažić tamo dobro trči, odlično utrčena kontra zvezde, ali malo pas iza leđa je bacio Blažić za Kalinića, sada i Akojanu malo da preseče ovu loptu. Blažić, Murić je tu na parketu, ide na udvajanje, dobro zvezda ovo napada protrčavanjima, izgrađen otvoren šut za Kalinića koji pogađa za 3 poena zvezda. Biće nastavljen susret nakon tajmauta Duška Vujoševića. 16-13 vodi Crvena zvezda, a napad za Partizan organizuje Josh Akojan. 7-0, serija crveno-beli, kao što vidite. Akojan, pas na Milutinova. Obostrana lična greška ispod koša, Kalinić-Murić. Nekoliko puta smo u ovim duelima polufinala viđeli obostrane. Velika je želja, poželeo je da izgradi sebi poziciju pod košem Murić, Kalinić to nije želeo tako lako da dozvoli. Sudije u startu pokušavaju odmah da se ograde od ovakvih duela. Murić ubacuje bočni aut, ne vidimo teren, Milosavljević, spustio se Blažić u stav. Milosavljević zove Milutinova u pik, Milosavljević na prodor, vrlo hrabro na Marjanović, ali ne uspeva da završi levom rukom i sada Zvezda pokušava da odigra brži napad, a faulom to seče Nikola Milutinov. Prvi faul za Milutinova i faul kojim i Partizan ispunjava bonus. Ubacit će loptu Stefan Jović za ekipu Zvezde. Mitrović. Centralni pik sa Marjanovićem, vrlo lep, snažan prodor Stefana Jovića i prvi poen iza njega. 18-13 vodi Crvena zvezda, prešao je Akojan već na drugu stranu. 2-40 do kraja prve deonice. Akojan diže za 3 poena, Josh Akojan prva trojka za njega na ovoj utakmici. 18-16, postigao neke vrlo važne poene za Partizan u prethodnoj utakmici. Jović organizuje napad za crveno-bele, ponovo Marjanović dolazi u blok, a ranije je bio prekršaj Josha Akojana. Imali smo prilike, Darko, i u tim mečima NBA da vidimo te neke primere gde su ta udvajanja mnogo češća nego što je slučaj u evropskoj košarci, gde u suštini manje više Sofokisa, Skorcijanidisa su udvajali i sad ove godine Bobana Marjanovića u poslednjih par godina. Svojevremeno kada je Stan Van Gundy doveo Orlando do finala 2009. Oni su perfektno razradili sva ta odvajanja na Dwightu Howardu koji je delio odlične pasove tamo. Rashard Lewis i ekipa Jamir Nelson su pogađali. Rashard koji je čekao u ćošku. Za 3 poena su pogađali, ali i druga varijanta, kažem, San Antonio, dok su svojevremeno odvajali tima Duncana, uvek je San Antonio dobro protičavao i kao što rekao, Zvezda se ovde vidno dobro pripremila za ta udvajanja i pozicioniranje Marjanovića na nekim drugim pozicijama, da je Partizan ne može da šalje udvajanja, ali i kad primi na niskom postu mnogo češći ti takozvani katovi kroz reketa. Akojan ponovo diže za 3 poena, isforsiran šut Josha Akojana, ovoga puta nije uspio da pogodi. Da, nezadovoljan Duško Vujošević, ishitreno je šutno Akojan, ali to su njegovi prepoznatljivi šutevi. Kalinić na drugoj strani rešava, 5 poena za Nikolu Kalinića, Zvezda vrlo efikasna sa odličnim procentom šuta, 7 od 10 iz igre za 2. Mačvan koriguje ponovo tu Marjanović iz sredine reketa, pivotira Mačvan, greška u koracima,
Milan Mačvan, najbolji igrač Partizana ove sezone. Minut 40 do kraja prve četvrtine, Jović organizuje napad. Jenkins, bio je igrač Zvezde u prve dve utakmice polufinala. Mitrović pokušava za tri, nije pogodio. Kalinić se izborio za novi napad, Marjanović je pun samopouzdanja, ovoga puta nije pogodio. A ko je on? Pas na Sašu Pavlovića, pa na Murića, traži se ulazni pas na Mačvana. Odlično stiže ovde Stefan Jović i izbija loptu. Brze ruke Jovića, njegov ulazak u igru je doneo mnogo toga dobrog Zvezdi. 4 poena, 3 skoka za njega. Vrlo mirni, staloženi napad i pametna rešenja. Mačvan, dobar blok je dobio Murić, naskočio za dva i pogodio. Edo Murić. Murić koji je doneo Partizan jedan vrlo bitan doprinos u drugoj utakmici. Napad za Zvezdu. Pod košem je Marjanović, pas je pak ide ovamo na Luku Mitrovića. Kalinić. Kalinić traži prodor, Kalinić ispratio ga je Murić nogama, pronašao je put Kalinić i na kraju sad da li je njemu koš ili Marjanoviću, mislim da je Marjanović da, u bukvalnom smislu umešao prste u ovu situaciju. Poslednji minut prve četvrtine, Zvezda vodi 24-18. Murić, pa ko je on? Murić napada Jovića, teška pozicija, ne vidi koš, hvata Marjanović. Jović već na drugoj strani, brz pas za Mitrovića, nisu se dobro postavili u odbrani igrači Partizana i to koriste crveno-beli za najveću prednost od početka meča, 26-18. Plus 8 ima Crvena Zvezda, trener Vujošević je prvi put na parket poslati Mihajla Andrića. A čini mi se da je Radonjić spremio Tejića da uvede u igru za ovaj poslednji napad. Tejić koji nije dobijao minute u ovoj seriji, ali je sada ušao da odigra odbranu. Generalno ove sezone na derbijima Tejić nije dobio priliku, iako je imao zaista dobrih minuta ove sezone, čak i na Euroligaškom nivou. Da. Poslednji napad za ekipu Partizana. Joša Kojan sa loptom, troši vreme. A Kojan iz visokog pika na prodor, kontra rukom, lako je prošao i poentirao. Joša Kojan pokazao malo i svoje brzine sa loptom. Neće Zvezda šutnuti na koš, 26-20. Nakon prve deonice u kojoj je Partizan za nijansu. Uz tri skoka i jednu asistenciju na drugoj strani u ekipi Partizana. 4 poena Mačvana, 5 poena Akojona. Zvezda je bila bolja u skoku, 10 naspram 4 Partizana. Zvezda sa izuzetnim procentom šuta za 2, 9 od 14. Akojon pokušava, nema pogotka. Cirbes je na parketu, lopta za Zvezdu. Jedna interesantna situacija, malo čas Milutinov sa loptom u rukama, Andrić mu je došao u blok. Jenkins odmah naskače nakon ranog bloka i pogađa Charles Jenkins. Sigurno deluje Crvena Zvezda u dosadašnjem toku meča. Prvi poen za Charlesa Jenkinsa za novih plus 8 za Crveno-Bele. A ko je on? Andrić. Čeka se Pavlović, čuva ga Kalinić. Jedan na jedan situacija, veliki promašaj Saše Pavlovića, na drugoj strani Jenkins brzo za Jovića, čuva ga Andrić i uspeo da izvodi faul Stefan Jović. Izaći će tamo Joša Kojan. Nekoliko brzih šuteva Kojona, ali ako krene u pravi ritam, mnogo ga je teško zaustaviti. U ostalom, od njegovih šuteva je u mnogome zavisila sudbina i prve i druge utakmice. U prvoj je imao dve, tri dobre pozicije da donese izjednačenje ili prednost Partizanu. Nije pogodio, ali zato u drugoj jeste. Kalinić na drugoj strani vrlo raspoložen, ima već 7 poena Kalinić i Zvezda prvi put na dvocifrenoj razlici. Zvezda mnogo rasterećenija, bar tako deluje, nego na prve dve utakmice. Tepić. Ne može tamo Andrić da primi loptu, pas na Milutinova, daleko je primio to Milutinov. Tepić, još 4 sekunde za napad Partizana, Tepić je provukao loptu i otišao skroz do kraja na polaganje Milenko Tepić. Četvrti njegov poen. Jenkins igra protiv Tepića, odlična odbrana Tepića. Tejić je ostao na parketu, dakle dobija definitivno značajnije minute, a ovo je greška u koracima. Sada tamo neki duel. Pavlović se unervozio. Ć.
Napad za Partizan organizuje Milenko Tepić, plus 8 ima Crvena zvezda, koja je malo čas dostigla svojih najvećih plus 10. Sada faul napadu Saše Pavlovića nad Lazićem. Druga lična za Pavlovića. Kao da se žali Pavlović da ne može da se odvoji od čuvara, da ne može da primi loptu. Odmorit će ga malo Duško Vujošević. Na parketu Milan Mačvan. A napad za Crvenu zvezdu organizuje Charles Jenkins. 8 minuta je do kraja prvog poluvremena. Jenkins dolazi mu Cirbes u blok. Jenkins naskače odmah za 3 poena i pogađa Charles Jenkins. Plus 11, nova najveća prednost na ovom meču za Crvenu zvezdu. Tepić. Sprema se Dragan Milosavljević da se vrati na parket u ekipi Partizana. Nastavlja se velika borba. Faul Tejića dole ispod koša nad Milanom Mačvanom. Izaše Andrić. Na parketu ponovo Dragan Milosavljević. Jan je aut, ubacuje Milosavljević, pas na Milutinova, ponovo Milosavljević na uručenju, ponovo Cirbes kao i na prethodnim mečevima, odlično brani ovaj pick and roll na strani, lopta će ostati za ekipu Partizana, još 3 sekunde. Nije da sada Partizan uspeo da pronađe poene iz reketa, niti neki kontinuitet u igri ispod koša. Murić ubacuje loptu sa strane, pas na Milosavljevića, dobra odbrana Lazića, ali na kraju prekršaj Lazića. Prva lična za Lazića, koji danas ima znatno veću minutažu nego u prve dve utakmice. Kao što rekoh, dugo je bio odsutan zbog povrede. Mačvan. Ponovo duel protiv Tejića. Mačvan prekriše Tejića ponovo. Da, ušao je Tejić na nekoliko minuta da odigra odbranu na Mačvanu. Slično je radio i u Euroligi na nekim podjednako iskusnim igračima. Tepić još jednom ubacuje loptu iz čelnog auta, prima Milutinov. Milosavljević. Dobar prvi korak Milosavljevića, pa rolling. Milosavljević uspeo nekako da šutne i da pogodi. Dragan Milosavljević, iako nije uspeo do kraja da izrotira telo i da dovrši ovaj rolling, ali postigao je poene, kapitan Crnovelih. 33-24, Jenkins na drugoj strani, snažan prodor, pomogao je Murić u odbrani, dolazi do lopte Milutinov, njegov prvi skok na ovom meču, Tepić, pozicionirao se Mačvan, malo je kasnilo dodavanje, Tejić udara rampu Mačvanu i prilika za malo bržu igru Zvezde, Kalinić rani blok Cirbesa i do kraja Kalinić, izuzetno inspirisan Nikola Kalinić u dosadašnjem delu meča i ako se ne varam, ništa nije. Ima samo jedan promašaj i 9 poena. Plus 11 ponovo za Crvenu zvezdu. Milosavljević. Traži se ponovo Mačvan dole. Izašao ispred tela Tejić. Milosavljević. Ponovit će ovaj pik sa Milutinovom. Prekršaj koji pravi Branko Lazić. Druga njegova lična. Zvezda je ponovo brzo ispunila bonus, ali jasna je namera da se odigra maksimalno agresivna odbrana, da se pravi veliki broj faulova ako treba, ali da se ne dozvole lake pozicije, pre svega za Milana Mačvana na niskom postu. Izašao je Jenkins, vratio se Jović, a bit će slobodnih bacanja za Dragana Milosavljevića. Zvezda za sada šutira izuzetnih 67% za 2 poena, trojke 2 od 5, 5-5 sa penala. 13 skokova, 5 asistencija za Crvenu zvezdu. Partizan je na 56% realizacije za 2, trojke 1 od 4, penali 4 od 5 i 5 skokova samo Partizan, 4 plus 1. 3 asistencije za Partizan, promašio Milosavljević drugo. Ukupno 5 poena za njega, najefikasniji igrač u ekipi Partizana za sada. Sprema se Markus Williams da se vrati u igru u ekipi Zvezde, Partizan u zoni. Jović potpuno sam, ali traži bolje rešenje i pronašao ga je Cirbes, fauliran lično Murića. Iako je Jović imao sve vreme ovog sveta i da se namesti na šut za 3 i za 2, on
je tražio bolju opciju, provukao loptu između dvojice igrača Partizana i... Ono što je stalno pričamo, šut na obruču je uvek bolja opcija od šuta s polu distance, posebno od ovih dugih dvojki. Šta se sada dešava? Da li je pitanje izmene? Moraće da sačeka drugo pogođeno slobodno bacanje Cirbesa da bi ušao u igru, očigledno Williams. Sigurno u prvom pokušao Mike Cirbes. Cirbes koji je izuzetno defanzivno napredovao u ekipi Crvene zvezde. Ovde je očigledno novi problemi za Nikolu Milutinova koji izgleda ima neku rasekotinu na vratu. Promašuje Cirbes, ali Kalinić na ofanzivnom skoku. Prekršaj koji je napravio Edo Murić ranije na zemlji. Brzo i Partizan izlazi iz bonusa. Treća lična iza Murića sada. Ozbiljna je rasekotina u pitanju, malo ogrebotine, malo rasekotine. A Kalinić na liniji za slobodna bacanja. Zvezdin X faktor iz prve utakmice i na ovoj utakmici izuzetno dobro otvorio je meč. Njegov 10. poen, Marjanović 11, Kalinić 10. Ima 4 skoka Kalinić za sada. I drugi put siguran. Plus 13. Raste prednost Crvene zvezde. Kao i u prvoj utakmici Zvezda imala ovakvu razliku. Želi Duško Vujošević što pre da vrati Milutinova u igru, da ne propušta minute. Sanirana je ta povreda koliko toliko. Milosavljević. Na parketu Milutinov. Traži prodor Milosavljević. Prekršaj ispod koša. Faul Tejića. Tejić, da. Njegova treća. Biće novih slobodnih bacanja za Dragana Milosavljevića. Neverovatan početak druge četvrtine. Za 4 minuta viđeno je 11 faulova. Ali odbrane su prioriteti i po cenu faula. I drugi put pogađa Dragan Milosavljević. Napad za Crvenu zvezdu. Prelazi Partizan ponovo u zonu. 1-3-1, krenuli su po celom trenu, vratit će sad onu standardnu. Kalinić. Vrlo retko se dešavalo ove sezone da Jović i Markus Williams budu zajedno u petorci. Odličan napad Zvezda na zonsku odbranu. Kalinić ima otvorenu trojku i pogađa Nikola Kalinić. Zvezda je napala ovu zonu sa, ajde da kažem, distributerom ovde na visokom postu. Mitrović je lepo sačekao, izbacio pas i otvorio trojku Kalinić. Odlično postavljena utakmica Crvene zvezde i plus 14 raste prednost za ekipu Dejana Radonjića. Milosavljević na drugoj strani, dobra odbrana Kalinića, pomaže i Cirbes i lopta će biti za Zvezdu. Poslednji je loptom igrao Dragan Milosavljević. Kao što rekao, kao i u prethodnim prenosima, Cirbes izuzetno brani ovaj pick and roll na strani. Ona takozvana flat odbrana od pick and rolla u visini blokera i ne dozvoljava nikako prodor po out liniji. Kada je on na parketu, Zvezda na taj način brani pick and roll. Kada je Marjanović na parketu na drugi način usmeravanjem u čelnu liniju. Partizan ne odustaje od zonske odbrane. Kalinić. Partizan imaju neke elemente kombinovanih odbrana u prethodnim utakmicama. Williams. Kalinić. Nešto je svirano, da li out? Izgleda da jeste. Nagazuje out liniju Nikola Kalinić. Nekako uvek u kadru ne vidimo sudiju koji donese odluku. Ušao je Vanja Marinković prvi put na parket za ekipu Partizana. Sada će Zvezda biti nešto agresivnija na prenosu lopte. Tepić. Milutinov ponovo daleko od koša. Marinković.
dobija blok Milutinova, dobro odbranjen pik, nije bilo ni pravog ugla za dodavanje, ipak Milutinov uspeva nekako da prihvati loptu. Tepić, lepa asistencija za Milutinova, koji se odlično snalazi i beleži svoj četvrti poen. Vrlo malo otvorenih pogleda ka košu za Partizan, posebno u ovoj drugoj četvrtini. Kalinić, vidimo procente, Zvezda dalje ima odličan procenat za dva, greška u koracima Luke Mitrović, ne, ipak faul, ipak faul. Druga lična za Mihajla Andrića. Biće slobodnih bacanja i za Zvezdinog kapitena sada. Pogađa prvo. I drugi put siguran na Luka Mitrović. 43-29. Vraća se Marjanović, vraća se Akoja na drugoj strani. I Jenkins takođe u igri. Serija promjena na obe strane. Gotovo celu petorku je promenio trener Radonjić. A Josh Akoja organizuje napad za Partizan. Milutinov. Traži Andrićevu loptu. Brani to Kalinić. Demarkira se na trenutak, Kojon nije dobio pas, Andrić, još 4 sekunde za napad, pas pod koš na Milutinova, ne vidi sad Milutinov, sada uspeva da šutne pod faulom i imaće dva penala i Nikola Milutinov. Veliki broj prekršaja i veliki broj slobodnih bacanja u ovoj drugoj deonici. Druga lična za Marjanovića. Pogađa prvi put Milutinov. I drugi put, ukupno 6 njegovih poena. 4 minuta do poluvremena. Marnovo zonska odbrana Partizana, Jenkins, Williams pa Kalinić, ponovo napad preko visokog posta. Preko Mitrovića koji se prelepo snalazi i dolazi do svog 6. poena. Rekao si Darko malo čas prvi put u ove sezone da su na parketu Williams i Jović, a sada prvi put Tepića i Akojana zajedno na parketu u ekipi Partizana. I to će izgleda Akojan igrati na poziciji beka šutera, što on mentalitetom svakako jeste, a visinom playmaker. Andrić, ponovo Kalinić igra dobru odbranu na liniji pasa. Tepić naskače za 2 poena i pogađa Milenko Tepić koji je ponovo kao i na početku druge utakmice izgleda najraspoloženiji u ekipi Partizana. Ne šutira mnogo na ovoj utakmici jer su ostali igrači Zvezde prilično raspoloženi u napadu. Williams protiv Akojona, Williams, dobra odbrana Josha Akojona, teška pozicija, ali faul. Faul Akojona koji je sve vreme igrao dobru odbranu, onda iskoristio ruku. Da, onda kao da ga je u jednom trenutku mrzelo da do kraja odigra tu odbranu kako treba i napravio faul koji jednostavno svaki sudija mora da dosudi. Branko Lazić u ekipi Crvene zvezde. Markus Williams će na liniju slobodnih bacanja. Ako se ne varam, nije ni išao uopšte na liniju penala u prethodna dva meča. Ako se ne varam. Pogađa oba. Prvi poen za Williamsa na ovoj utakmici. Plus 14 za Zvezdu, 3 minuta do poluvremena. A koji on? Milutinov uručenje za Andrića. Tamo Akojan pokušava bez lopte da pronađe poziciju za šut. Sa prvog pasa je tu skupljao Markus Williams. Akojan traži na prodor, floater, ne može da pogodi. Tu je Mačvan, bit će novih slobodnih bacanja. Lična Branka Lazića. Ako se ovako bude nastavilo, ponestaće nam igrača za derbi.
Neverovatna količina faulova. 15 faulova u četvrtini. Mislim da je više viđeno ove sezone u oba ligi samo u utakmici Metalac Zadar, kada su sudije podelile po 10 ličnih na obe strane u jednoj četvrtini. Pogodio je prvo slobodno bacanje Milan Načvan. I drugi put siguran. Williams. Čur. Williams. I dalje Williams. Pas na Lazića, traži se ulazni pas dole na Marjanovića, pas bez gledanja na Jenkinsa koji imao malo problema da prihvati loptu. Mitrovića za dva poena, nema pogotka, na kraju Partizan uspeva da pokupi defanzivni skok, ide 3 na 3, kontra Teraja i uspeva da pogodi Milenko Tepić. U ovoj situaciji nastavlja Tepić sa dobrom igrom za ekipu Partizana, a Dejan Radonjić brže bolje seče potencijalno. Do kraja poluvremena u igru ne uhvati rezultatski priključak. Markus Williams, 2 minuta do odmora, ponovo zonska odbrana Partizana. Jenkins, Williams, pokušaj da se pronađe Marjanović, ali svi su se skupili oko njega, svi igrači Partizana, Lazić, Jenkins za dva, nije laka pozicija, ali Jenkins igra ovu seriju sa mnogo samopouzdanja. Sjajno šutira Jenkins u cijeloj seriju, sve tri utakmice, 49-37. Ja malo čas rekao ispod 10 razlike, ali nije bilo. A koji on? Milutinov prima Kojon, još 3 su sekunde. Milosavljević će morati preko ruke za 3 poena i pogađa Dragan Milosavljević. Sada se Partizan spustio ispod 10 razlike. Savljevića već zvezda trči u leđe odbrani Partizana i potpuno sam ispod koša ostaje Branko Lazić. 51 poen Zvezde u prvom poluvremenu, jedna od napadački najboljih igara ove sezone crveno-belih, ako ne i najbolja. Ne samo zbog broja poena, već zbog načina na koji su ih postizali, a faul Lazića nad Milosavljevićem koji je iznudio četvrtu ličnu grešku Branka Lazića. Važan faktor za Crvenu zvezdu u onom prvom derbiju ove sezone, ne samo defanzivno, nego je pogodio neke najbitnijih trojke na toj utakmici, kažem zbog povrede koja ga izbacila iz ritma ovoj seriji, ali na današnjem meču je počeo petorci i odigrao više od 12 minuta za sada. Pogađa Milosavljević prvo. Vanes poena za Milosavljevića, on je najefikasniji u timu Partizana, jedini dvocifreni. Poslednji minut prvog poluvremena, Markus Williams. Partizan se vratio u odbranu čovek na čoveka. Jenkins koristi blok Marjanovića, snažan pokušaj prodora Jenkinsa. Kao i u većini situacija u ovoj drugoj četvrtini, faul. Da sada da iskoristimo priliku dok je ova pauza, malo da bacimo pogled na statistiku. 15 skokova Zvezde, 5 ofanzivnih, Partizan ima 5+2. Dakle, Zvezda je nadskočila Partizan, mada i Zvezda dosta dobro šutirala na ovom meču, tako da i Partizan nije imao ni mnogo prostora za defanzivne skokove. 68% realizacije Zvezde za 2 poena, 50% za 3, 3 od 6 i 12 od 13 sa linije penala. Partizan sa druge strane 60% za 2, takođe dobar procenat, 12 od 20, trojke 2 od 5, 12 od 14 penali. U stvari, kad pogledamo ovde, manje više razlika je po najviše u skokovima. Kao i u dosadašnjem delu serije. Da. S tim što recimo u prvoj utakmici Partizan ima lošije procente šuta i za 2 i za 3 poena, u drugoj nešto bolje u odnosu na Zvezdu, u odnosu na ono što je Partizan u prvoj utakmici pokazao. Ovde manje više slični parametri osim u skoku. Jenkins promašuje oba slobodna bacanja. Ima oko 80% ove sezone sa linije penala. Ušao je Jović ponovo na parket umjesto Williamsa za ovaj poslednji, verovatno poslednji posled Partizana da odigra odbranu. Mačvan protiv Mitrovića, vrlo lepo Milan Mačvan i Partizan. 20 sekundi do kraja prvog poluvremena, vrlo efikasnog sa velikim brojem faulova.
Igrači Partizana su napravili 12, igrači Zvezde 14 faulova. Poena u ovom posljednom napadu. Još 7 sekundi. Williams, Jović, pomalo zbunjeni igrači Zvezde, ali dobra pozicija za Jenkinsa. Nema trojke. Završeno je prvo poluvreme. 51-44. Vodi Zvezda. Zvezda pravila tu razliku, pogađaju neke bitne šuteve, a prvi napad u drugom poluvremenu imaće ekipa Partizana. Joša Kojan će početi u startnih pet. Tamo je Milosaljević, tu je Milutinov, zatim Saša Pavlović i Milan Mačvan. A Kojan, traži se pas na Mačvana, ponovo tu korigu u sredini reketa Boban Marjanović. Mačvan bez jedne asistencije na ovoj utakmici, pokušava da izbaci ovde loptu na udvajanju i prekršaj koji pravi Dragan Milosaljević nad Dangubićem. Milosavljević je jedan od onih malobrojnih igrača koji nemaju probleme sa faulovima, ovo mu je prva lična. Inače, Dangubić ima 3 faula, Lazić 4, 3 faula ima i Tejić u ekipi Zvezde, na drugoj strani 3 faula ima Edo Murić. Jenkins, Kalinić, pas na Marjanovića, ponovo u sredini reketa, ponovo dobra distribucija lopte, Mitrović ima otvorenu trojku, nema pogotka, ali potpuno sam na skoku tamo Nikola Kalinić. Zasmetali su Akojan i Pavlović jedan drugom u ovoj situaciji, laki poeni za Crvenu Zvezdu. Zanimljivo rešenje Dejana Radonjića na početku drugog poluvremena da na poziciji playa igra Jenkins, a ne Marcus Williams. Dangubić je napravio faul. Četvrta je njemu. Da, ali svesno je ovo uradio i nema neki problem sa ovom sudijskom odlukom. Iako mu je četvrta lična, a tek prvi minut drugog poluvremena. Spoljna linija Zvezde igra tu takozvanu deny odbranu, ne dozvoljavaju lake pasove i usporili su Partizanove napade, otežali pasove, ulazne pasove na niski post. Izlazi iz igre Dangubić, odradio ono što je očigledno i bila zamisao trenera Radonjića, a na parketu ponovo Jaka Blažić. Mačvan, Milosaljević, pas na Mačvana, vraća Milosaljeviću, za 3 poena će probati Milosaljević i pogađa trojku Dragan Milosaljević. On i Milenko Tepić, jedini jednako pravo raspoloženi igrači u ekipi Partizana. 15 poena za Milosaljevića i njegova najefikasnija utakmica u ovoj seriji. Ponovno Partizan nije bio ovako blizu na ovoj utakmici. Ponovo dobar pas Marjanovića i ponovo poeni za Kalinića. Mnogo opcija ima Marjanović i njegovi saigrači su i tekako vredni na ovoj utakmici. Kao što rekoh, za razliku od prve dve utakmice, kada su uglavnom išli izlazni pasovi, Zvezda sada mnogo bolje protrčava na ovo udvajanje kroz reket. Pavlović nema pogotka, koja na skoku tamo Mitrović, ide dobar prvi pas preko celog trena, tamo je Kalinić i nesportska lična Joša Kojona. A Joša Kojon, koji nema mnogo evropskog iskustva, koji je odrastao u Sjedinjenim državama, u NBA-u, ovaj faul bi bio regularan, odnosno običan, a u Evropi je nesportska. Sudijska trojka, Ilija Belošević, Sveta Radović, Damir Javor. Tomašu je prvo slobodno bacanje, Kalinić. Zvezda je u prvom poluvremenu šutirala penale 12 od 15, a Partizan 12 od 14. Dakle, jedni i drugi vrlo koncentrisan je, ali ovoga puta Kalinić promašio je oba. Zanimljivo je da je Jenkins promašio dva vezana slobodna bacanja za Zvezdu u prvom poluvremenu. Dobro, sinuć sam imao situaciju da je J.C. Carroll promašio slobodna bacanja za Real. Da ukinemo košarku odmah. Blažić ide na prodor u desnu stranu. Blažić ima vremena da se namesti, pogleda u liniju za 3 poena, nije pogodio, sada dobro gradi Partizani. Mačvan na defanzivnom skoku. Milosaljević iza leđa, Milutinov zakucava, Partizan je uspeo da dođe do nešto lakših poena, prvi put posle dugo, dugo vremena na ovoj utakmici, ponovo Partizan na minus 6. Jenkins traži loptu Marjanović, Mitrović sa loptom, Marjanović, nije bio dovoljno oštar pas, beži Mitrović, vrlo lepo, nije pogodio, bori se Mitrović i dolazi do skoka, Mitrović je oklevao, ali će imati dva slobodna bacanja, dosudio je faul Ilija Belošević. Nekoliko zaista bitnih skokova i na prethodnim mečevima Luke Mitrovića, ove lopte koje se čini, u prvom trenutku se učine da su u rukama igrača Partizana, ali Mitrović odlično to anticipira i pokupi te lopte. I ponovo se vidi u ovom napadu zamisao Zvezde, kako da napadne ove udvajanja, vrlo koncentrisani i dobar tajming tih protrčavanja. Značajno manja minutaža večera za Jaku Blažića,
poznato je da Zvezda ima veliki broj jednakih spoljnih igrača. A rekao bih nešto veća minutaža za kapitena Luku Mitrovića. Apsolutno, da, zato što i Kalinić više igra na trojici, a Mitrović na četvorici, a nije isključeno da je Dejan Andonjić malo redukovao minutažu Blažića zbog one greške u poslednjem napadu. I na konferenciji za novinare rekao Radonjić da nije bio planiran takav napad, a i Blažić je bio donekle na udaru navijača Partizana zbog prethodnih dešavanja i sve to je možda uticalo na njegovu nešto slabiju igru večeras i na povećenu nervozu. Cross screen tamo za Nikolu Milutinova, Komočić na stranu da igra protiv Marjanovića, levi poluhorog, ne pogađa Milutinov na defanzivnom skoku. Boban Marjanović, odbranila se Crvena zvezda u ovoj situaciji. 56-49, Jović organizuje napad. Mitrović, Kalinić, sada ga čuva Dragan Milosavljević. Jenkins, Marjanović prima, pomera se odbrana Partizana prema lopti. Jović će probati za 3 poena, malo da pogodi na isteku napada. Mitrović ponovo na ofanzivnom skoku, još jednom pivotira i još jednom Mitrović donosi vrlo bitan ofanzivni skok i poena za Crvenu zvezdu. Da, Partizan je još jednom upropastio vrlo dobru odbranu koju je odigrao, nisu uspeli dobro da zagrade, da pokupe loptu pod svojim košem, a Kojon beži mu lopta, beži mu aut. A Kojon večeras uglavnom u kontraritmu, iako je ovo njegova prva izgubljena lopta, imao je nekoliko nerezonskih teških šuteva i izveo ga iz igre Duško Vujošević. Jović, Jenkins, brz pas za Kalinića, ima mnogo prostora da igra 1-1 sa Murićem, ipak čeka blok Marjanovića, ostaje bez driblinga, ponovo udvajanje, Marjanović u problemu, ali pronalazi Jovića koji ne uspeo da poentira, nastavlja Mitrović da skače kao mašina za ofanzivne skokove i u ovim trenucima Jenkins želi da pogodi trojku i još jedna trojka za Charlesa Jenkinsa. Zvezda na krilima svog kapitena ide ponovo na dvocifrenu razliku. Sjajan posao Luke Mitrovića u ovoj fazi utakmice, 61-49. Milosavljević. I evo zašto stalno ističemo da je skok jedan od najbitnijih stavki u duelima Partizana i Crvene zvezde prethodnih godina, pa tako i ove. Milosavljević, leđna promena, traži prodor, Zvezda puni reket, Milosavljević uspeva da pogodi ovde iz zaista teške situacije pod faulom i imaće dodatno slobodno bacanje. U ovim momentima kapiteni dve ekipa vuku svoje timove. Zaista neverovatan pogodak Milosavljevića između dvojice igrača Zvezde, bio je već u padu, izuzetan potez jedinog igrača Partizana sa dvocifrenim učinkom na ovoj utakmici, a ovo je problem za Zvezdu. Mada, ne znam da li je ovo tačan podatak. Piše četvrta i ovde malo čas pisala treća, ali na statistici ABA lige. Na statistici ABA lige ja mislim da ne unose tehničke, a sada nismo videli, da li je Kalinić u nekom trenutku dobio tehničku. I Pavloviću je pisalo da ima jednu grešku više, moguće. Mislim da ti je bolje da ne izločiš statistike na sajtu ABA lige, pošto tu ne može baš uvek da se uhvati logika. Sve u svemu, izašao iz igre Kalinić, na parketu Lazić. Partizan se vraća ponovo u zonsku odbranu, možda je ona kombinovana koju smo videli u prve dve utakmice. Lazić probaće za 3 poena, Lazić do prvog obruča, Marjanović na ofanzivnom skoku, a prekršaj pravi Nikola Milutinov. Za sada Zvezda ovim momentima dominira u ofanzivnom skoku. Ovo je 11. uz 12 defanzivnih. Partizan ima 9 plus 2 skokove. Druga lična za Milutinova. Jenkins. Ne vidimo teren. Jenkins misli da je nagađa za 2 poena i pogodio čao Jenkins. 63-52. 12 poena za Jenkinsa. Još jedna njegova dobra napadačka rola. Tepić. Agresivna odbrana Mitrovića ispred tela Mačvana da ne može da primi loptu. Pustili su Milutinova u ovoj situaciji igrači Zvezde, isplatilo se, a Milutinov pravi faul iako je Partizan ispunio bonus. Pa će Jović na liniju za slobodna bacanja.
I Zvezda je sad u ovoj situaciji dobro zatvorila dole niski post Mačvana. Partizan je probao da odigra high-low kombinaciju, ali tri igrača su bila tu oko Mačvana, tako da je Milutinov bio prinuđen ponovo da šutira sa visokog posta. Pogađa Jović prvo bacanje. I drugi put. I ponovo je Zvezda došla do one svoje razlike koje je imala u najvećem delu prvog poluvremena. 14 je bila najveća razlika, sada je 13. Milutinov, pa Mačvan. Murić. Mačvan izašao je daleko od koša. Lazić da ga sačuva. Fenomenalan ofanzivni skok Milutinova i lična Jovića, koji nije mogao da se izbori sa mnogo snažnijim Milutinovim. Odmah Jović podigao ruku. Novi napad za košarkaše Partizana. Sada i Zvezda ispunila bonus. Milutinov. Murić. Tepić. Dobra odbrana Jovića, izbio mu je loptu, prilika za malo bržu igru Zvezde, ali je situacija 3-4. Ipak Jenkins ostaje sam i pogađa još jednu trojku. Charles Jenkins. Već je nastavljen susret nakon time-outa trenera Vujoševića. Joša Kohan ponovo na parketu, pokušava trener Crno-Belih da pronađe neku petorku koja bi možda mogla da se vrati rezultatski u život. Vratio se i Saša Pavlović na parket, za sada samo jedan poen za Pavlovića. Pavlović, težak šut iz driblinga i pogađa Saša Pavlović. Njegov tek drugi šut za dva poena, imao je i dva šuta za tri. Jović, Jenkins. Visoko, visoko dolazi u blok Marijanović. Mitrović, sačuvan je ponovo Marijanović. Lazić napada Pavlovića i uspeva da se podvuče nekako Branko Lazić da dođe do poena. 70-54 i Pavlovićeva nesportska, udario je Lazića na nezgodno mesto. Napad za Crvenu Zvezdu organizuje Stefan Jović, a Kojan ga čuva. Jović traži prodor, beži mu lopta, pripršće igračima Partizana. Nije uspeo Jović do kraja da iznese ovu loptu. A Kojan, pa Milosavljević. Dobra odbrana Jovića, ulazni pas na Pavlovića koja je na niskom postu. Pavlović, pas na Murića, u suprotni korner za tri poena, ne pogađa Murić. Milutinov na ofanzivnom skoku. Milosavljević. Prekriša Jovića. Ovo je malo čas bio tek četvrti ofanzivni skok za Partizan na ovoj utakmici. Zvezda dobro kontroliše taj segment. Dva penala za Milosavljevića. Pogađa prvo. Poena ima Dragan Milosavljević na ovom meču. Plus 15 je za Crvenu Zvezdu na 2.55 do kraja treće deonice. Vraća se Markus Williams u igru u ekipi Zvezde. Malo odmora za Jenkinsa. Na ovoj utakmici često forsira petorku sa Jovićem i Williamsom na parketu. Dejan Radonjić traži loptu. Williams, Marijanović, brz pas, potpuno sam. Markus Williams, ali ne služi ga, Bog zna kako, šut u ovoj seriji. A Kojon, vratio se Jović na vreme, izbacio loptu out. Ponovo Jović radi dobar posao u ovim situacijama. Već drugi ili treći put na utakmici stiže da isprati ovu situaciju i da preseče loptu, izbio out i da na taj način spasi svoju ekipu primanja lako koša. Idali Saša Pavlović, a vraća se Edo Murić. Šta se dešava, sudija Radović je tamo otišao do zapisničkog stola. Dejan Radović prijavljuje izmenu.
Izlazi Lazić na parketu, je Charles Jenkins. A Kojan ubacuje loptu, izlazi Milosavljević po nju. Milutinov, pa ponovo uručenje za Milosavljevića. Traži prodor Milosavljević, ide na Marjanovića, nema koša. Murić na ofenzivnom skoku, dobija blokadu. Hvata tu loptu Stefan Jović. Smiruje Marcus Williams. Čuva ga Kojon. I dalje Williams. Sada mu Jenkins dolazi u blok. Zanimljiva situacija. Traži loptu Marjanović, ali nema tu mnogo prostora. Moraće Mitrović da pokuša. Sve promašio. Rvački zahvat i Milutinova i Marjanović je pod košem. Na drugoj strani je Kojon. Spustio se Edo Murić na niski post protiv Jovića. Murić, a Kojon tamo traži loptu na šutu za 3 poena. Sada dobija loptu, naskače za 2 poena i pogađa Joshua Kojon. Gotov je timeout. Napad za Crvenu zvezdu organizuje Stefan Jović. Danas i on dobio nešto više minuta, posebno u drugom poluvremenu. I da je izuzetno dobar doprinos igri Crvene zvezde. Partizan je ponovo u zonskoj odbrani. Marjanović prima blizu koša. Marjanović nema pogotka. Hvata Edo Murić. Problemi za Partizan da iskontroliš. Sada skoka. Jenkins ne pogađa. Tu je Jović. Williams. Biće lopta za Crvenu zvezdu. Partizan je pokupio defanzivni skok uz dosta muke, ali u želji da brzo izgubi ta lopta. Vinc dobija loptu. Ostaje Murić na njemu. Williams, njegove karakteristične finte polaska od dribling za 3. Nema koša. Mitrović još jednom na ofanzivnom skoku. Mitrović, sve Luka Mitrović. Pred skokovima, onda i poenima iz tih ofanzivnih skokova. Ono jednom asistom. Peti ofanzivnih će na ovoj utakmici. Mačva napada Mitrovića. Mač poen. Njegov deveti poen. Blok Mitrovića, pick and roll njih dvojice. Jenkins pokušava za 3, nema pogotka, hvata Mačvan, ima vremena za Partizan. Mačvan za Akojona, Akojon napada Jovića i uspeva da izvodi faul. Biće slobodnih bacanja i za Josha Akojona. Četiri i po sekunde su do kraja ove deonice i dalje Crvena zvezda ima skakačku dominaciju, 14 defanzivnih i 13 ofanzivnih skokova, Partizan 13 defanzivnih i 5 ofanzivnih. Partizan je na 58% realizacije za 2, na 3 od 8 za 3, 15-17 su penali, a Crvena zvezda na i dalje preko 60% za 2, 64%, to je 21 od 33, trojke 5 od 17, penali 16 od 23. 9 asistencija Zvezde, 8 Partizana. Pogađa prvo Josha Kojon i dalje ofanzivni skok igra najbitniju ulogu u novoj utakmici. Siguran ova puta Josha Kojon. 4,5 sekunde ima Zvezda za ovaj poslednji napad. Da vidimo da li mogu eventualno do poena. Neće tražiti timeout Dejan Radonjić. Ubacuje loptu Jović, verovatno će lopta u ruke Jenkinsu ili Williamsu, ovoga puta Jenkins, zatvorili su igrači Partizana, Jovica više od pola terena, Jović ne pogađa Kalinića koji ima probleme i sa faulovima, velika greška igrača Zvezde, lopta će biti za Partizan. Dakle, 11 poena Mitrovića uz 6 skokova, 5 ofanzivnih. 11 poena Marjanovića uz 7 skokova, ali Marjanović imao 11 poena i na poluvremenu, dakle u trećoj četvrtini igrači Partizana su uspeli da ga zaustave. Akojon. Mačvan zove Akojon ovde na uručenje. Agresivan na loptu ovde Jenkins, ponovo Cirbesjano zatvara bočnu aut liniju. Mačvan mora onda traži rešenje. Odlična finta Mačvana na tablu i poentira Milan Mačvan. 10 poena ima Partizanov krilni centar. 6-0 serija Partizana za 2 minuta, nekoliko grešaka igrača Zvezde. Jenkins izgradio je sebi pristojnu poziciju i imao sreće ovoga puta Jenkins da se lopta ušunja u koš. Ovo bi mogla da bude i definitivno serija Charlesa Jenkinsa, ako Zvezda naravno bude uspešno je privela kraju, a Kojon vraća. Kakva trojka Kojona, on je sjajan strelac.
sjajan šuter za 3 poena i ovo je radio kroz celu svoju karijeru i na svom univerzitetu Washington State i kasnije na California Fullertonu i naravno u kineskoj ligi gde zna se kako se šutira i kako se igra u napadu. A sada četvrti faul za Josha Koena. On je bio igrač koji je pokušavao da raspali ekipu Partizana svojim šutevima, ali sada će vjerojatno morati malo na odmor. Ponovo je rukom napao loptu i dobio ličnu grešku. Ponovo je Kalinić na parketu u ekipi Zvezde, izašao je Markus Williams, Jović, nije laka pozicija, velika borba Mačvana i Cirbesa, faul Mačvanu. Druga lična za Mačvana. Ponovo je Tejić na parketu u ekipi Zvezde. Jaka Blažić u igri. Jović danas skoro 19 minuta na parketu. Kažem, znatno veća minutaža i dobra rola Jovića, 6 poena, ima 5 skokova, 2 asistencije, jednu ukradenu loptu i ima i igra naravno u svom stilu, izuzetno dobru odbranu na ovoj utakmici. Čelnjao će biti za Zvezdu koji će ubaciti upravo Jović, prima Jaka Blažić, Kalinić se vratio takođe na parket, Jović, pas napolje na Tejića, ulazni pas na Cirbesa, blizu koša to prima Cirbesa, ali bežimo loptu, uhvatio je to Murić. I prilika za kontru Partizana, faul sada Jovića nad Draganom Milosavljevićem. Drugi timski faul Zvezde u poslednjoj deonici. Četvrta lična Jovića. Ne predaje se naravno ekipa Partizana, ima još mnogo da se igra na ovoj utakmici. Ubacit će loptu Akojan. Ostaje Akojan na parketu, pored četvrte lične. Mačvan. Akojan. Čisti stranu, igraće izolaciju Josh Akojan protiv Jovića. Akojan za 3 poena, još jednom Akojan, ovoga puta nema pogotka. Dobro gradi Zvezda na defanzivnom skoku Nikola Kalinić. Jović. Cirbes, pa Blažić. Tejić. Jović za 2 poena, sve je promašio Stefan Jović, prilika za kontru Partizana. Mačvan pogađa uz faul, Milan Mačvan. Kako izvuka ovo Milan Mačvan i imaće dodatno slobodno bacanje. Pokušava Mačvan malo da raspali publiku u novoj utakmici. Imaće dodatno slobodno bacanje, povukao je Tepić ovu kontru i onda uspeo da izbaci ovaj pas. Dodatno slobodno bacanje za Milana Mačvana, odlazi Akojan sada na klupu, na predah. Izašao i Tejić u ekipi Crvene zvezde, njemu je četvrta lična, a Mačvan pogađa dodat. Jović u četvrta lična i on izašao na predah. Promašuje Milosavljević, prvo slobodno bacanje. Drugi put precizniji. 9 od 11 u penali kapitena Partizana. Vrlo agresivna odbrana Partizana sada. Blažić prenosi loptu, ipak pas za Jenkinsa. Početničke greške košarkaša Crvene zvezde. I ova agresivna odbrana Partizana se isplaćuje. Vratit će u igru Markusa Williamsa. Radonjić, s obzirom da Zvezda ima velikih problema u organizaciji napada. Mnogo bolja defanzivna energija Partizana u ovim momentima. Uspeo Partizan malo da se podigne u tom segmentu igre u kojem je imao probleme u većem delu ove utakmice. Milosavljević izlazi Mačvan po ovu loptu, probaće za 3 poena, Mačvan cepa mrežicu i Partizan prilazi na pola koša nakon onih
16 razlike tokom treće četvrtine. Gledamo sličan scenariju kao u drugoj utakmici, samo su zamenjene uloge. Nastavlja se serija Partizana. Marcus Williams ostavlja samog Mitrovića na šutu za 3 poena, nema pogotka, ali Jenkins na ofenzivnom skoku. Williams, riskantan pas, stiže lopta do Kalinića i on pokušava za 3. Mnogo bitna trojka za Zvezdu, koju pogađa Nikola Kalinić. Ponovo ofenzivni skok Crvene Zvezde, 21 poen za Nikolu Kalinića, plus 4 ima Crvena Zvezda. Tepić stigao malo čas na taj šut Milutinov, ali pogodio je to Kalinić. Mač van zakora ka čelnoj liniji. Biće lopta i dalje za ekipu Partizana. Još 9 sekundi. Izlazi Milosavljević, a vraća se Saša Pavlović na parket. Tepić će ubaciti loptu iz čelnog auta. Murić, Milutinov, pa ponovo uručenje za Murića. Ističe vreme za napad Partizana, ponovo će Mačvan za 3 poena, ovoga puta veliki promašaj Milana Mačvana. Isticalo je vreme za napad, morao je da odmah potegne za 3 poena. Odbranila se Zvezda u ovoj situaciji. Marcus Williams, lopta će sada uglavnom biti u njegovim rukama. Jenkins pokušava da pobegne Tepiću, problemi za Jenkinsa, lepo za Cirbesa, uspeva Mike Cirbes da zabeleži svoje prve poene na ovoj utakmici, ali da upotpuni seriju od 5-0 za Zvezdu. Stigao je tamo Murić da izrotira, ali nije imao dovoljnu visinu da dohvati Cirbesa, koji je sa mnogo osjeća ovo pogodio. Milutinov ponovo pokušava sa visokog posta. Lopta će biti za Crvenu Zvezdu. Williams tražio je, čini mi se, timeout Duško Vujošević, a Milutinov je napravio faul na Williamsu. Zana i ponovo je ofanzni skok bio taj koji je donao Zvezdi odbijanje te razlike. Jenkins, vrlo dobra promjena pravca. Jenkins, zakačio ga je Milutinov. Ponovo brze ruke Mitrović, ali nema mnogo vremena. Williams za 3 poena. Marcus Williams nastavlja Zvezdinu seriju. Ofanzivni skok je ključna stavka na ovoj utakmici. Partizan je 2-3 puta, čak i kada je uspio da uz mnogo muke pokupi defanzivni skok, gubio loptu i Zvezda po pravilu trojkama kažnjava iz tih situacija. Malo čas Kalinić, sada Marcus Williams. Ukradena lopta sada Williamsa i laki poeni u kontri za Zvezdinog Amerikanca. Pobegla je Crvena Zvezda na plus 11 nakon što je Partizan prišao na jedan razlike. 10-0 serija. Vratio se Jakojon igru. Jakojon, nezgodan pas za Milosavljevića, prihvatio loptu preko ruke za 3 da da veštačko disanje svoje ekipi, ali ne pogađa ipak sada ofanzivni skok za Partizan. Milosavljević pokušao da razdvoji odbranu ovde, prekršaj Majka Cirbesa. 5 minuta i 5 sekundi do kraja, Zvezda je iskoristila poslednji mali faul, ispunila bonus. Lopta će biti sa strane, ubacit će Saša Pavlović. Milutinov. Milosavljević. I dalje Milosavljević, pa Milutinov. Nešto sporiji napad Partizana. Mačvan ponovo za 3 poena, otvorena trojka. 2 promaše vezano za Partizan i Crvena Zvezda na defanzivnom skoku. Smirit će ovaj napad Marcus Williams. Čuva ga Milosavljević, Jenkins. U značajnoj prednosti ofanzivno kada ga čuva Jakojon. Williams koristi blok Cirbesa i dalje William zadržao je loptu, odličan lob pas za Cirbesa, Milosavljević pravi faul. Bila je mismatch situacija i Milosavljević je onemogućio Cirbesa da primi loptu i Zvezda i Partizan su ispunili bonus. Murić u igri umesto Mačvana, sada će to biti nešto niža petorka Partizana. Sa Murićem na poziciji 4. A izlazi Jakojon, ulazi Tepić. Pokušava da pronađe Duško Vujošević petorku koja će ponovo vratiti Partizan u igru. Fenomenalna asistencija Markusa Williamsa koji
preuzima dirigentsku palicu u ovim odlučujućim momentima. Ono smo pričali, Zvezda ove sezone izuzetan procenat realizacije iz svih čelnih auta ima. Murić je probati za 3 poena i pogađa Edo Murić. Partizan se ovim momentima oslanja na šut za 3 poena. Williams. Troši vreme Williams, ne žuri se Zvezdi u ovim situacijama, dolazi mu Cirbes u visoki pik. Williams, pas iz skoka, pogrešio je Williams, doduše ni Cirbes nije gledao da će dobiti ovde pas. Pavlović prebacuje celu odbranu, Murić preko ruke za 3 poena, još jednom pogađa Edo Murić. Dve vezane trojke za slovenačkog reprezentativca, vratio se ponovo Partizan na jednocifreni za ostatak. 3.40 do kraja. Williams. I dalje Williams kreće u prodor, nema tu mnogo prostora za njega. Koristi blok Cirbesa, Williamsa jedne noge, divni šut. Ali je neko zakačio loptu od igrača Partizana. 8 sekundi još za napad Zvezde. Vraća se i Mačvan sada na parket. Gledali smo mnogo serija na ovoj utakmici za jednu i za drugu ekipu, tako da ima još sasvim dovoljno vremena. Manje više makom u ovom drugom poluvremenu. Da. Čeka se Williams da primi loptu, ne vidi koš, isterali su ga sa terena igrači Partizana. Ističe vreme, Cirbes nemoguć šut, nije mogao odavde ništa. Još jednom se odbranio Partizan. Odvajanje Partizana, čak je tamo i Luka Mitrović ostao, pa je kao u telefonskoj govornici bio Marcus Williams u ovoj situaciji. Napad za crno-bele preko Milenka Tepića. Čuva ga Williams. Partizan traži dole Mačvana, ispred tela ga brani Luka Mitrović. Ponovo za 3 poena pokušaj Murića, ali Milutinov na ofanzivnom skoku. Milosavljević, pa Mačvan. Tepić se spustio dole na niski post protiv Markusa Williamsa. Milosavljević ide na prodor, uskočio u reket, teška situacija. Ne uspeva da završi to Milosavljević, ide Kalinić na drugu stranu. Kalinić, zaustavljen faulom. Biće slobodnih bacanja za Nikolu Kalinića. Još jednom fantastična odbrana Nikole Kalinića koji pomogne i dođe na rampu. Ovo je njegova treća rampa, ne, druga rampa na ovoj utakmici. Sećamo se da je u prvoj utakmici imao 4 blokade. I zaista Kalinić 23 poena, 8 skokova i dve rampe i na ovom meču. Reprezentativna igra. Danas je zaista teško. Danas je zaista teško odrediti ko je bolji u Crvenoj zvezdi. Kalinić ovako statistički gledano bez ikakve dileme prva figura ove utakmice, ali Luka Mitrović je bio taj koji je u nekim najbitnijim trenucima utakmice doneo Zvezdi ono što im je bilo preko potrebno, ofanzivnim skokovima, poenima i onom asistencijom za trojku Jenkinsa iz ofanzivnog skoka. Plus 9 za Zvezdu na 2,5 minuta do kraja. Milosavljević je na niskom postu. Faliran Milosavljević, bit će novih slobodnih bacanja. Traže Radonjić grešku u koracima Dragana Milosavljevića. Tepić na klupu. Ne vidimo da li Akojon ušao. Jeste, pogađa Milosavljević prvo. I drugi put pogađa Milosavljević. Napad za Crvenu zvezdu. Kalinić. Williams se sada čuva Edo Murić. Presekao je Murić na kratko loptu. Ponovo se Kalinić dobro snalazi. Williams. Mora Partizan sada da rizikuje ovim situacijama, da igra znatno agresivnije. Williams. Probaće za 3 poena. Marcus Williams. Nema pogotka. Koči na loptu na kraju Josh Akojon. Uspio Partizan da pokupi defanzivni skok. Murić spustio se na niski post. Murić protiv Williamsa. Provokuje pas za Milutinova, koji je foliran. Ići će na liniju slobodnih bacanja. Neko na 2 minuta do kraja utakmice, 1.59 da budem precizan. Nema lakih poena, naravno.
Jak faul Kalinića, za koga je ova utakmica završena. 25 poena, 6 od 7 za 2, 3, 3 trojke, 4 od 6 sa penala, 8 skokova, 3 ofanzivna, 2 blokade. Zaista izuzetno respektabilna partija na reprezentativnom nivou za Nikolu Kalinića na ovoj utakmici. Nikola Milutinov pogađa prvo slobodno bacanje. Njegov deveti poen, najveća minutaža za njega u ekipi Partizana. On i Mačvan su vrlo malo vremena proveli na klupi na ovoj utakmici, baš kao i Milo Savljević. Da, Đumić je ponovo počeo petorce, ali se nije vraćao nakon mnogo na teren. 4-28 je odigrao na ovoj utakmici. Jenkins, poslednja dva minuta, treće utakmice polufinalne serije. Jenkins ide do kraja, izvrstan prodor Charlesa Jenkinsa. On i Kalinić još jednom. Jenkins iz pick and rolla radi odličan posao u cijeloj ovoj seriji. Milosavljević. A Kojon. Ponovo Cirbes tu dobro brani pick and roll na strani. Milosavljević. Milosavljević, vrlo težak šut, ne pogađa Milosavljević, lovi svoj promašaj, ali Mitrović je ponovo tu ispružio ruku, izbio ovu loptu i na kraju će lopta pripasti Crvenoj zvezdi. Jenkins, kaže, kroz celu seriju ima tu takozvanu zmija kretnju iz pick and rolla, koja recimo bila nekada karakteristična za Igora Rakočevića, kada su ovi prostori u pitanju, a u NBA ligi dosta igrača, Damiana Lillarda, pa nadalje obožavaju to da rade. I Jenkins iz tih situacija zaista dobro rešava na ovoj, u ovoj seriji, čini mi se, mnogo više prodorom nego šutem s polu distance, što je bila njegova odlika kroz celu karijeru. Dva slobodna bacanja za Cirbesa, jer je Partizan kao i Zvezda odavno izašao iz bonusa. U ostalom, u sve četiri četvrtine su jedni i drugi vrlo lako ispunjavali bonus. Cirbes pogađa vrlo značajno slobodno bacanje. Velika minutaža za njega u poslednjoj četvrtini, u kojoj Marjanović uopšte nije igrao. Promašio Cirbes drugog, hvata Edo Murić. A Kojon, minut 15 je do kraja, plus 8 ima Crvena zvezda. A Kojon, nogom je igrao Charles Jenkins. Biće 14 sekundi za napad Partizana. A Kojon je imao jednu seriju, ali dobio četvrtu ličnu, pa je morao na klupu. Ne može da pronađe svoj ritam iz tog perioda utakmice, kada je svojim šutima uspela da vrati ekipu Partizana. Izlazi Williams, a vraća se Lazić, ako sam dobro vidio, da. Radonjić želi da pojača pre svega igru u odbrani u ovoj samoj završnici. A Kojon traži šut za tri poena, ne pogađa Josha Kojon. Luka Mitrović na defanzivnom skoku, njegov ukupno osmi skok, a interesantno tek drugi defanzivni. Sve je pokupio napadu. Lazić. Poslednji minut, 92-84. Lopta rukama Charlesa Jenkinsa, Cirbes dolazi u blok. Jenkins za tri poena preko Milutinova. Nema pogotka, Luka Mitrović još jednom na ofanzivnom skoku. Luka Mitrović, kažem, statistika Nikole Kalinića i ona trojka su pokazatelji da je Kalinić bez dileme Zvezdin najbolji igrač na ovoj utakmici. Međutim, Luka Mitrović, čini mi se, X faktor, neke od najbitnijih i najključnijih stvari je na ovoj utakmici uradio, a posebno što je stavio jedan ozbiljan pritisak tim ofanzivnim skokovima na Partizanove defanzivce. I Partizan je imao mnogo problema da kontroliše skok pod svojim košem i eto, ponovo ćemo konstatovati da je skok na ovoj utakmici bio prelaman, kao i u prva dva meča, ko to iskontroliše, na pragu je trijumfa. Pored 11 poena i tih 9 skokova, 7 ofanzivnih, Mitrović i 5 asistencija. Sve je radio večeras što je bilo potrebno za ovu veliku prednost Zvezde u samoj završnici. Mačva nije pogodio prvo, drugi put sigurniji Milan Mačvan, još jedna njegova odlična utakmica, 16 poena, 5 skokova, ali činjenica je da su ga crveno-beli mnogo bolje čuvali u situacijama kada je želeo da primi loptu na niskom postu. Jović.
sačuvat će Zvezda ovu loptu i ovu prednost, vratit će Zvezda prednost domaćeg terena, tako kažem, ali pre toga četvrta utakmica sutra, Jenkins pogađa za 3 poena za plus 10 na kraju. Sutra od 21 sat četvrti meč, ponovo je Partizan domaćin, ovo je i konačan rezultat, kao što smo rekli, na kraju druge utakmice, kredit za stručni štab Partizana, tada za odlično pripremljenu utakmicu, ovde je kredit za Dejana Radonjića i njegov stručni štab, izuzetno dobro pripremljen meč protiv udvajanja Marjanovića, odlično pozicioniranje, neke promene u startnoj postavi, agresivnija Zvezda u odbrani u tom početku sa Dangubićem, kasnije i više raspoloženih igrača Crvene Zvezde i mnogo veću rotaciju i koristio teren Dejan Radonjić, tako da pobeda Zvezde potpuno zaslužena od samog početka, sigurnije.